Ovako, moje ime je Zoran Panović, ja sam direktor Zavoda za socijalno osiguranje Republike Srbije. Mi smo danas ovde sa kolegama iz Penzijskog fonda Austrije. Znači, to je jedna saradnja koja traje već nekoliko godina i usmerena je na tome da se austrijski osiguranici i korisnici penzija rehabilituju i leče u našim RH centrima u Srbiji. Cilj ove posete je da se obiđu 4 RH centra. To su Selters Mladenovac, Merkur Vrnjačka banja, Čigota Zlatibor i Banja Koviljača. Oni su odabrani od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije, tako da ćemo mi u ova 3 dana obići sve te RH centre i kolege iz Austrije će se uveriti koliko su ispunjeni standardi medicinski koji su potrebni da bi se ta saradnja ostvarila. Ono što mi očekujemo u narednom periodu to je da ćemo do kraja godine imati konačan izveštaj i već možda od 1. januara 2020. godine da će biti sklopljeni prvi komercijalni ugovori.